أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا الحمد لله ثم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرع دين الإسلام وجعلنا بهذا الدين خير أمة أخرجت للناس نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدًا عبد الله ورسوله أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم وبارك على هذا الرسول الكريم وعلى آله وصحابته وأحينا اللهم على سنته وأمتنا في ملته واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا أما بعد فيا أيها الإخوة والأخوات في الإسلام Draga i poštovana braćo i cijenjene sestre u din islamu, 23. je Zulhidže, a to znači da nam se uskoro približava prvi Muharrem, to jeste nova hidžretska godina. U narednom periodu mi ćemo se baviti hidžrom kao jednom od najznačajnija tri događaja u životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a i u historiji čovječanstva. Hidžra ili svijest o vremenu u kojem živimo je dio našega islamskog identiteta. Ashabi su generacija koja je uzimala Kur'an i Kerim od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pamtila ga na pamet, razumijevala šta u njemu stoji i primjenjivali to u svakodnevnu praksu. Kaže Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu, nikada nismo naučili 10 ajeta iz Kur'ana, odnosno nismo ih dobili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ih nismo naučili na pamet, da ih nismo razumjeli šta u njima stoji i da ih nismo odmah počeli primjenjivati u svojoj praksi. I to je uspjeh, odnosno to je sebe uzrok njihovog uspjeha, da su dostojno i autentično prenijeli islam
do naših generacija. Za njih kaže subhanahu wa ta'ala wabi hudahu muktedih, onda slijedi njihovu uputu koju su oni slijedili. Ebu Bekr je bio sahib Resula sallallahu alejhi ve sellem u najtežim momentima. Ebu Bekr je ashab koji zaslužuje pažnju nas kao roditelja, pažnju omladine, pažnju djeci. Jer je to naš časni historijski lik, to je heroj. Hanzala je bio isto tako ashab kome je povjereno da piše objavu. Da se, dakle, radi se o dvije izuzetno markantne ličnosti od ashaba. Jedan događaj vezan za njih će nam pokazati kakvi su bili oni, njihov osjećaj spram Allaha subhanahu wa ta'ala, snaga njihovog imana i kakav je naš osjećaj, kakva je naša snaga imana. Ebu Bekr jednom sreo se sa Hanzalom i pita ga kejfe ente ja Hanzala. Uobičajeno pitanje, kako si Hanzala? Što i mi, svi, kad se susretnemo, kako si? Pa uglavnom kažemo, neko kaže, alhamdulillah, dobro, što je najispravnije. Neko kaže nešto drugčije. Šta ima, obično pitanje koje slijedi? Neko kaže, nema ništa. Pored svega tolikog što ima, za njega nema ništa. A neko kaže, alhamdulillah, ima svega. E, Ebu Bekr pita, kejfe ente ja Hanzala? Ali oni su se često viđali. Mi znamo da bi oni iza stuba džamije rastali bi se, pa iza stuba džamije obiđu da bi se opet sreli, da bi nazvali selam. Zašto? Jer je to povećavalo ljubav, jer je to oslobađalo njih od grijeha. Kad bi nazvali selam, rukovali se, kaže, grijesi spadaju ko lišće sa grana. Oni su to znali. Šta mu Hanzala odgovara? Kaže, nafaka Hanzala ja Eba Bekr. Ebu Bekre, Hanzala je munafik. Hop. Kaže Ebu Bekr, subhanallah, mate kul. Šta to kažeš, subhanallah? Jesu Allahi, kaže, nafaka Hanzala. Kaže, Hanzala ti je munafik. Ebu Bekr sav začuđen, kaže, ovo mi medalik. A kako to, Hanzala? Hanzala odgovori, kaže, lijepo. Nekunu inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, fejudhekiruna bil dženneti van nar, hatta ke enna re'ja ayn. Kad smo kod poslanika sallallahu aleyhi ve sellem, i kad nas on opominje džennetom i vatrom, mi to kao da svojim očima gledamo. Fejda haređna min indi Resulillah. A kada izađemo od poslanika, a fesenel ezvađ, oddaj'at, nesina kethiren. Kad izađemo od poslanika, onda, kaže, počnemo se baviti svojim ženama, svojom djecom, počnemo se baviti dunjalukom i sve to, kaže, ode, zaboravimo dosta toga. Nema više snage onih osjećaja imanskih. Ebu Bekr razmišlja i odmah mjeri sebe, jer njegov brat je njemu ogledalo. Dešava se to sa mojim bratom. Je li to i sa mnom tako? Razmišlja Ebu Bekr, pa se trgne. Wallahi, kaže, i sa mnom isti slučaj. Kad je razmislio.
Pazimo, braćo i sestre, šta je njima ovdje problem? Njima je problem što nisu napolju u svakodnevnim aktivnostima isti kao kad sjede sa poslanikom alejhiselam. Njih to brine. Kad insan sluša ovaj hadis i čuje riječi Hanzale, Hanzala ti je postao munafik. Očekuješ da će on navesti one četiri karakteristike munafika. Kada govori i laže, kad obeća ne ispuni, kad mu se što povjeri i iznevjeri, kad se svađa prelazi granicu. Ali nema ništa od toga. Kako će to jedan ashab, kako će govoriti neistinu, kako će obećati ne ispuniti, kako će kad mu se što povjeri i iznevjeriti i kad se prepire kako će on preći granicu. Ne može to, nezamislivo i nespojivo je to sa jednim ashabom. Šta je problem kod njih? Oni su smatrali munafiklukom to što nisu u svakodnevnim aktivnostima i svakodnevnom životu isti kao kad su sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Mi znamo kad bi poslanik alejhi selam govorio o džennetu, ashabi bi na koljenima sve puzali do njegovih koljena. Tako im je bilo, to su gledali kao očima da gledaju džennet. A kad bi počeo govoriti o džehennemu, poslanik bi ostao sam. Svi bi se po ćoškovima razbježali. To su reakcije. Znači, razumjeli su. I sad, Ebu Bekr analizirao sebe i u tom momentu kaže, tako mi Allaha, isto je to sa mnom. I to je problem kod njih. Kaže, hajmo mi poslaniku. Moraju riješiti problem. Da li to muči danas insana? Da li ga muči kad govori otvoreno laži? Jer danas možeš slobodno kazati rečenica koja vlada danas svijetom je, ljudi lažu. Kad im se šta povjeri, nema više emaneta. Kad šta obećaju, ne ispune. Je li tako? Ima ono u narodu uvriježeno kad ti kaže inša Allah, ne vjeruj. Tad mu ne vjeruj. I zato su Arapi tako nisko pali. I sad mi kad kažemo djetetu inša Allah, kaže je li to ono, znam sad da nema od toga ništa. Vidite šta se može napraviti od tako lijepih i vrijednih pojmova u din islamu. I idu oni poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Došli i kažu Allahov poslaniče, ja i Hanzala smo došli da ti se nešto požalimo, pa su mu ispričali sve. Ono što je Hanzala rekao. Mi, kaže, kad smo s tobom, mi se stvarno osjećamo snažni, vjernici, puni smo imana, osjećamo sve na dolazeće impulse imana, ali kaže kad odemo od tebe, moramo tamo sa porodicom, sa ženama, sa djecom, na posao, sa dunjalukom, sve. I mnogo toga se kaže istopi. Fa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. A učitelj čovječanstva, blag, mudar, brine brigu, nosi brigu ummeta, kaže, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Leu te dumune ala ma te kunune indi. Kada biste vi bili napolju u svakodnevnom životu onakvi kakvi ste sa mnom. U ofid zikri. I kada biste stalno, kada bi vam stalno na umu bio Allah. Le safe hat kumul mela iketu ala furšikum. S vama bi se meleki rukovali u vašim posteljama, u ofitu ruki kum, i po putu bi se meleki s vama rukovali. Jer vi biste bili njima ravni. Walakin ja Hanzala, ali kaže Hanzala, saatun, wa saatun, wa saatun.
jedan čas, pa jedan čas, pa jedan čas. Vidite, kako poslanik alejhiselam gasi ovu brigu kod ashaba. Znao je on da to, da Ebu Bekr vrlo dobro zna kako se ponaša, a zato se on obraća Hanzali. I kaže, o Hanzala, kaže, sad sa Allahom, to je njegov hak. Sad sa svojom čeljadom. Jedan sat sa sobom, sami. Kratko, jasno. Evo, Hanzala, da se to ne bi dešavalo, ovako ćeš isplanirati svoje vrijeme i svoje prilike. Obavezno podaj Allahu njegov hak. Obavezno daj svom bračnom drugu njegov hak. Obavezno daj djetetu njegov hak. Obavezno daj ostalim u rodbini, komšiji, svemu daj svoj hak i sve će biti u redu. E sad vidite, imaju oni koji, kao što je to Amr ibn al-As radio, on je svo svoje vrijeme posvijetio Allahu i odnosu sa njim. I dolazi njegova žena kod Hazreti Aiše i poslanik alejhiselam gleda jednu muslimanku nesređena, neuredna, tužna, smrknuta. Kaže Aiša, što je ta žena tako? Jer Islam je došao da nas usreći, da nas sredi, da nas uljudi, da smo lijep, veseli, radosni. Inače nešto, ili to bi Arabi da Islam nije potpun, a znamo da jest. A čim tako izgledamo, znači i kod nekoga jeste neka greška. I pita poslanik alejhiselam, a Aiša da vidi što je ta žena tako. I Aiša, radijallahu anha, pita tu ženu, što ti tako izgledaš, nisi počešljana, pa ništa. Kaže, ja, lahko je tebi, ona je moj, u dan posti, u noću klanja. Aha. Poslanik alejhiselam zove Amra, dođi. Amre, jesi li dao hak svakome kome taj hak pripada? Allahu poslaniče, meni je najpreći Allah. Žena ti je isto tako važna. Tvoje dijete je važno. Podaj hak svome oku. Podaj hak svome uhu. Podaj hak svome tijelu. Biva, nemoj se opterećivati. Nemoj nekom dati suviše haka, makar to bio Allah, a da nekog drugog zapostaviš. Ili imate one koji sve hakove dadoše dunjaluk. Dunjaluk ima svoj hak, jel tako? Mi moramo raditi. Moramo sijati. Moramo žnjeti. Moramo saditi. Moramo za mašinu. Moramo na bauštelu. Ali, dunjalukov hak je. U optegi fima atak Allahu dar al ahire. Nastoj da postigneš ono što ti je Allah obećava na ahiretu. To je broj jedan i to je najglavnije. Vola ten se nasibe kemine dunija, ne zaboravi svoju ulogu na dunjalu. Jer na osnovu dunjaluka postižeš ahiret. Wa ahsin kema ahsan Allahu ilejk. Ti lijepo izvrši svoje obaveze kao što je Allah Đelešanu izvršio svoje. Lijepo. Vola tebgil fesade fil ard. Nemoj činiti fesad na zemlji. Čime? Što daješ nekome više haka, a nekoga potpuno zapostaviš. Niti smiješ zapostaviti svog bračnog druga, partnera, niti smiješ zapostaviti svoje dijete. Mi smo, evo, upisali oko 250 djece u Mekteb, vikend medresu. I sad ja gledam puno nove djece. Na spisak od prošle godine, aha, gdje su mi ova stara djeca? Koje imaju 15, 16, tako. E, sad je lahko. Ne moram ja zvati telefonom da pitam gdje su. Ja samo ukucam njihova imena na neku od društvenih mreža. Na Facebook. Tamo. Otvorim ja, imam ja šta vidjeti.
imam ja šta vidjeti. Tamo su naša djeca. A znam puno roditelja koji se svim drugim i svakim drugim bavili, ali se nisu bavili tom svojom djecu. Braćo, rasporedi vrijeme da bi dao hak svakome kome. A tih je hakova, braćo i sestre, o našem vratu, ne možemo ih sve sagledati. Koliko je hakova, pa čak ono, onaj jetim koji negdje u ćošku nekog našeg kraja živi, nema nikomu se ne, čuli ste malo prije hadis, robe moj, ti si znao da je taj moj rob gladan. Odnosno, prvo je rekao Allah da sam ja gladan. Pa kaže, kako si ti gladan kad si ti gospodar svjetova? Jesi li znao da je ta osoba gladna, nisi se pobrinuo da je nahraniš? Da se ne bi ovo desilo, braćo, vrlo je važno uskladiti izvršenje ovih hakova. A kako ćemo to uskladiti? Moramo birati mjesto gdje ćemo se naći. Allahova mjesta su Allahu najdraža, mesadžidi, džamije, škole, tamo gdje se stiče znanje, učionice, zajednički namazi, dersovi i tako dalje. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ja ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin." Ovi koji vjerujete, budite čestiti prema Allahu i budite sa iskrenima. Ne kaže aktivno sudjelujte, samo se nađite sa iskrenima, pa će vam od njih veliki hajr prijeći. Samo da se nađete, zašto? Jer Allah voli iskrene i on će nagraditi i one koji nisu aktivno učestvali u nečemu. A kako? Pa nije se danas lahko osaboriti i biti sa iskrenima. Gledam ja sinoć ovi što uče u Kur'anu, pa neko uči malo sporije, neko bolje i tako. Ali ovaj što bolje, on ima sabura da sluša svoga brata ili sestru što on to polahko uči. Zna on. Men kare harfen min kitabi Allahi fe lehu ašu emthaliha. Ko prouči harf iz Kur'ana ima 10 sevaba. Ko osaburi kad sluša Kur'an ima isto tako sevaba. I zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil-ghadati wal-'ashiyyi." Wasbir nafsaka. Ukroti svoj nefs. Da budeš sa onima koji Allaha mole i naveče i ujutru. Yuriduna wajha, koji žele blizinu Allahu. Wala ta'du 'aynaka 'anhum. Nemoj skidati oka. Nemoj skidati oka sa njih. Turidu zinetel hajati dunja, da bi postigao ukrase varljivog dunjaluka ili života na dunjaluku. Vola tuti emen akfelna kalbe. Vidite kako su ove poruke iz sure El Kehf vrlo kratke. Vola tuti emen akfelna kalbe. Nemoj slijediti onoga čije smo srce učinili nemarnim prema našem zikru, prema Kur'anu, prema opomeni. Od tebe hevahu. I pogotovo onoga koji slijedi svoju strast i nagone, okean emruhu furuta i ništa mu nijaki beti hajr. Nemoj to raditi. Kažu ashabi, kaže, kane jo džibuna njeđi er ređulu min ehlil badijeti fe jesele Resulallahi sallallahu alaihi sallam. Uživali smo, jedva smo čekali da dođe neki beduin iz pustinje i da nešto pita poslanika sallallahu alaihi veselam. Vidite kako su ashabi bili obzirni. Zar oni nisu mogli pitati? Ma jesu, ali stid ih bilo da dosađuju poslaniku alaihi veselam. Iako, tražeći znanje, nikad čovjek ne treba se stidi. Ali, ashabi su jedva čekali da neko od njih, da bi nešto naučili. Misliš da su oni rekli, ma da ja to znam, šta imaš, to pitam. Mislite da su ashabi odgovarali ispred poslanika kad bi neko upitao, ko što danas džahili radi. Pita se alim, a džahil, on već odgovorio napola. On je već postavio odgovor. Kakav je to edeb? To nema edeba nikad, nigdje.
Ashabi kažu, jedva smo čekali da neko dođe iz pustinje i da pita poslanika, alejhi selam, nešto da naučimo. Feđa'e arabijun fekale, ja Rasulallah. Došao je jedan beduin i kaže Allahu poslaniče, meta kijamu sa'a, kad će kijametski dan? Wa ukimati salatu fe salla Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, namaz je već bio uspostavljen, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo klanjati. Felemma ferega min salati kale, i kad je završio namaz, jer zaboravio poslanik, ma jo, kakvi zaboravio, poslanik je zaboravio. Ejne sa ilu ani sa'a, upita poslanik alejhi ve sellem, gdje je onaj što je pitao za kijametski dan? Kaže, kale ene ja Rasulallah, evo me Allahu poslaniče. I sad poslanik, alejhi selam, ne raspravlja s njim ovo, pa ono. Kontrapitanje. Zna poslanik da bi ovaj razvezao raspravu, ali rasprava ne valja u islamu. Ko se odrekne rasprave, makar bio u pravu, njemu je mjesto fi firdaus, firdaus ila ala, u sred firdeusa. Ko se odrekne rasprave, makar bio u pravu, njemu je mjesto u Firdeusu. Ali mi, koliko mi raspravljamo, zapjenimo, pa se vene ukažu na vrat. Pa onda nije rijedan slučaj za vratove. Pa onda ne govorimo. Pa onda se raziđemo i počnemo jedan protiv drugoga. Je li ili nije? Poslanik ali sam neće da raspravlja. Ne ukaže, oma adete leha. Šta si spremio za kijametski dan? Jer to ne zna niko. Može biti sad, može sutra, može biti za godinu, za 10. Važno je šta si spremio za sudnji dan, za kijametski dan. Boga mi ashab kaže, ma adetu leha amin kethirin, min amelin, vola salatin, vola sijam. Nisam Allahov poslaniče, nisam ja puno za kijametski dan spremio ni namaza, ni posta, illa enni uhibbullaha wa rasule. Ali kaže, ja volim Allaha i njegova poslanika. To sam spremio. Jer može neko klanjati i postiti, a da ne voli Allaha i Rasula. Mi smo pitali malo odraslije tamo, na vikend medresi, voliš ti Allaha? Voliš poslanika? Varum. Zašto? Pa smo onda sad moramo iz petni žira objasniti, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi u Medinu i kaže tamošnjim muslimanima, nema filozofiranja, nema raspravljanja, nema dokazivanja, nema se vakta. Kaže, volite Allaha na osnovu onoga što vam je dao. Ej, ko će izbrojati šta nam je dao? Volite ga na osnovu onoga što vam je dao. I sad poslanik alejhi selam sluša ovoga. Nisam pripremio puno ni namaza ni posta, osim što volim Allaha i njegova Rasula. I onda poslanik sallallahu alejhi selam kaže, el mer'u mea men ahabbe. Kaže, prizori strahote kijametskog dana su teške i velike, užasne. Ali onaj ko nekoga voli, bit će sa njim. Aha, ja volim Allaha i Rasula, znači bit ću sa njima. Onda Enes, radijallahu anhu, kaže, fema re'eitul muslimine ferihu ba'del islami bi še'in, ma ferihu bi. I nisam, kaže, vidio muslimane da se više jer nečemu raduju nakon što su postali muslimani, kao što su radovali ovome, el mer'u men mea men ehabbe. Kao što su se radovali ovoj rečenici poslanika, čovjek će biti na kijametskom danu sa onim koga voli. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala dovom da nam Allah podari ljubav prema njemu, da nam Allah ispuni srca imanom i učvrsti noge na siratu mustakim. Amin ja arhamar rahimin.
الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي التول لا إله إلا هو إليه المصير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وإليه المصير. Draga braćo i cijenje sestre, znači 26. se mijenja vrijeme, prelazimo na zimsko računanje vremena, promijenit će se naše i naše aktivnosti koje ostaju redovno. Subotom je naša halka, preporučujem sad inšallah u subotu obzirom na temu našu, moderirat ćemo ovaj Emsad i ja, Bujrum u subotu iza jacije na halku. Nedjelja je predviđena iza jacije za tefsir, razmišljanje o Kur'anu, a oni koji, prije smo mi to imali srijedom, savlađivanje harfova Kur'ana, molim vas ko želi savladati sufaru, prijeći na učenje Kur'ana i zarađivati za svaki harf 10 sevaba srijedom iza jacije, znači kad se vrijeme promijeni, inšallahu ta'ala. Treba se prijaviti i volio bi da, nemojte se prijavljivati ako ćete odmah drugi put izostati. Oni koji su uporni, a to se pokazalo do sada, da su oni da se isplatio njihov trud. Četvrtkom i tako je učenje Kur'ana, kad se promijeni vrijeme, to ćemo raditi i za jacije namaza. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas u tome pomogne. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal bagi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun udhkurullah wa aqimis salam.